Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Obnovljena tvrđava Golubački grad danas je svečano otvorena u prisustvu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, predsjednice vlade Srbije Ane Brnabić, Evropskog komesara za susedsku politiku i pristupanje Evropskoj uniji Johanesa Hana i velikog broja građana. Golubačka tvrđava, srednjovekovno utvrđenje iz 14. veka podignuto na samom ulazu u Đerdapsku klisuru, obnovljena je uz finansijsku podršku Evropske unije. Obnova Golubačke tvrđave počela je u septembru 2014. i u nju je uloženo, kako je za Tanjug rekla, direktorka Društva za razvoj turizma tvrđave Golubački grad, Iskra Maksimović, 8,5 miliona evra, od toga 8,36 miliona evra u rekonstrukciju i ta sredstva su izdvojena iz dva IPA fonda, a jedan deo je dala Austrijska razvojna agencija. Država je uložila oko 400.000 evra u opremanje vizitorskog centra i razvoj infrastrukture u podnožju tvrđave. Potpredsednik vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, ambasador Kraljevine Norveške u Beogradu Arne Sanes Bjornstad i šefica Kancelarije Ujedinjenih nacija za projektne usluge u Srbiji Mikela Telatin potpisali su danas memorandum o razumevanju koji će doprineti jačanju kapaciteta srpske policije u borbi protiv kriminala, posebno narkotika. Danas je u zgradi opštine Stara Pazova održan treći po redu sastanak u sklopu obimnog posla izrade strategije održivog razvoja opštine Stara Pazova u periodu od 2021. do 2031. godine. Reč je o strateški važnom dokumentu koji treba da posjeduje svaka lokalna samouprava i koji će definisati ciljeve i načine kako do njih doći kada je u pitanju osnaživanje lokalne ekonomije, razvijanje zdrave, sigurne, ravnopravne i prosvećene zajednice, kao i očuvanje životne sredine koja će biti dostupna svima. Na trećem radnom sastanku Grupe za unapređenje društvenih delatnosti prisustvovali su predstavnici lokalne samouprave, škole, institucija kulture, medija, javnih ustanova, doma zdravlja i policijske stanice. Radilo se na definisanju ciljeva vezanih za unapređenje socijalne zaštite, sistema obrazovanja, kulture, sporta, bezbednosti, omladinske politike i civilnog sektora. Svi prisutni su dali svoja mišljenja i predloge kako unaprediti navedene oblasti na korist cele zajednice. Na strategiji rade i grupe iz oblasti ekonomije, infrastrukture, zaštite životne sredine i lokalne samouprave. Ovo je samo jedan u nizu sastanaka sa predstavnicima institucije i građana iz svih sfera društvenog života opštine koji će se održati u poslu izrade strategije, a koja bi trebalo da se okonča u narednih nekoliko meseci. Nakon javne rasprave se u septembru nađe na dnevnom redu lokalnog parlamenta. Savetovalište za obolele od dijabetesa pri Staropazovačkom domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj počinje sa radom u ponedeljak 1. aprila. Savetovanje će se svakog ponedeljka u prepodnevnim satima obavljati u prostorijama u Novoj Pazovi, a doktori specijalisti interne medicine u internističkoj ambulanti vršit će preglede. Pored toga, utorak 2. aprila počinje sa radom internistička ambulanta za bubrežne bolesnike u Staroj Pazovi, a tokom aprila pregledi će se obavljati 2., 4., 9., 10., 17. i 23. aprila. Muzički karavan Zlatni glas Posavo Tamnave u organizaciji Radija Vladimirci gostovao je u Golubincima. U okviru istog nastupili su poznati esarni umetnici i pevači amateri koji su se oprobali u takmičarskom delu programa. Tehničku podršku pružili su mesna zajednica Golubinci i opština Stara Pazova. Zlatni glas Posavo Tamnave je muzičko-takmičarski karavan koji ima tradiciju dugu 17 godina. Pevači amateri imaju priliku da pokažu svoj talenat u takmičarskom delu programa. Pored pevača amatera, karavan je okupio i poznate estradne umetnike, među kojima je bio i Milanče Radosavljević. Organizator takmičenja je Radio Vladimirci, a direktor ove medijske kuće ističe da su mnogi pevači prve pevačke nagrade osvojili upravo na ovom takmičenju. Pobednici sa karavana održanog u Golubincima učestvovaće na finalnom takmičenju koje će se održati 28. aprila u Vladimircima, a Zlatni glas kao glavnu nagradu dobija snimanje jedne pesme. Novoosnovano planinarsko sportsko društvo u Staroj Pazovi organizovalo je tribinu pod nazivom Usponi preko 8000 metara, u okviru koje je govorio najtrofejniji srpski alpinista Iso Planić. Ovakav vid edukacije o planinarstvu samo je jedan od akcija koje će biti organizovane i u narednom periodu. Iso Planić je najtrofejniji srpski alpinista koji je uspeo da se popne na 15 vrhova viših od 5000 i 5 vrhova viših od 8000 metara. Kao jedan od najvećih uspeha u karijeri dugoj 15 godina ističe osvajanje najviše planine na zemlji, Mont Everesta. Planić u okviru tribine pod nazivom Usponi preko 8000 metara članovima novoosnovanog planinarsko-sportskog društva u Staroj Pazovi preneo svoje iskustvo stečeno u planinarskim ekspedicijama, a da planinarenje ima perspektivu potvrđuje i oko 100 članova okupljenih oko ovog društva u Staroj Pazovi, koji su za nepuna 4 mjeseca organizovali 4 akcije. Iako još uvek nemaju svoje prostorije, s ponosom ističu da su za vrlo kratko vrijeme okupili veliki broj članova, a plan im je da najmanje 2 puta mjesečno organizuju tribine poput ove planinarske i ekološke akcije iz slično. Treba istaći da je ovo društvo otvoreno za sve ljubitelje planinarenja bez obzira na godine, a članovi ne moraju biti isključivo sa teritorije Staropazovačke opštine.
U pozorišnoj sali u Staroj Pazovi za sutra je najavljeno veče harmonikaša koji neguju slovački narodni pazovački melos i očekuje se učešće oko 35 muzičara svih generacija. Sličan program održavan je preko 2,5 decenije, a s obzirom na to da je u Staroj Pazovi harmonika uvek bila popularna i s ciljem da se promovišu oni koji neguju pazovačku muziku, ali i da se ne zaborave oni koji su ostavili traga na muzičkom planu, priprema se ovaj koncert. Veče harmonikaša počinje u 20 sati u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, a organizator je Slovačko kulturno-umetničko društvo Hero Janko Čmelik. Sutra ujutru hladno s prizemnim mrazom, u toku dana pretežno sunčano i malo toplije, minimalno od 0 do 5, maksimalno dnevno od 15 do 18 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno večer.